Da, tako je, Bojana, najavili smo već Goran Đukanović, ovog jutra naš gost, proslavljeni crnogorski rukometaš. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i drago mi je da vaša televizija prati i sport i kulturni život Crne Gore, a posebno mi je drago jer ste se osvrnuli i na sad prestojeću olimpijadu i na olimpijski sport. Da, željno ste iščekivali ovo takmičenje, je li? Pa željno, ja volim, znači, ne dijelim sportove, volim najviše, stvarno su mi pri srcu olimpijski sportovi, jer je to stvarno, kada dođete na olimpijadu i kada osjetite to, to je jedan vrhunac u sportskoj karijeri, tako da, eto, nema što o tome više pričati. Ja vama dugujem zahvalnost, stvarno, ispred svih sportista i koje poznajem, jer ste se stvarno na jedan pravi način bavili, bavite se olimpijskim sportom. E sad, vi kao rukometaš koji ima ogromno reprezentativno iskustvo kao član reprezentacije, učestvovali ste na svim velikim takmičenjima, od evropskog do svjetskog prvenstva preko olimpijskih igara. S obzirom na to da većina sportista ističe olimpijske igre i učešće na njima kao vrhunac reprezentativnog bavljanja sportom, možete li nam vi napraviti razliku između svih ovih važnih takmičenja i kakva i kolika uloga olimpijskih igara? Vi ste učestvovali na olimpijskim igrama 2000. godine, je li tako, u Sidneju, tad po zastavom tadašnje Jugoslavije? Jeste, evo, avion nam je malo zasmetao, ali razumijemo se. Jeste, ja sam učestvovao 2000. Tada smo bili Jugoslavija, u Sidneju, stvarno to je jedna od, ne samo da pričamo mi koji smo učestvovali na toj olimpijadi, nego i koji su bili i prethodne i poslije na ove druge olimpijade, učesnici imaju taj doživljaj da je to jedna od najboljih. Kako po tom druženju sportista, organizaciju olimpijskog sela, tako i cjelokupnog tog doživljaja. Jer je stvarno nije bilo kriminala, bilo je nekako i sređenija priča u cijelom društvu i svijetu. I osjećalo se, sve je bilo bazirano na sportu, a sada vidite sami da je... Da, sve je bilo, u fokusu je bio sport. Sada su to virus, zika, bojazan od terorizma. Sada su glavni učesnici olimpijade terorizam i virus zika. Evo vidite sami sad te paralele da izvučemo između Sidneja 2000. kada smo mi učestvovali, to je stvarno bila jedna ekipa i reprezentacija koja je bila i u možda 15. godina prije te i evo do sad nije bilo bolje ekipe i bolje selekcije koja je stvorena. Stvarno imali smo jedan i kvalitetan rad i cjelokupna ta igračka ta ekipa i potencijal ekipe. U tom momentu imali smo nekoliko igrača koji su najbolji na svijetu na svojim pozicijama, ali bile su te sankcije. Tako da smo imali problema i s opremom. Čak nije zabranjeno je bilo da reprezentacija Jugoslavije u svim sportovima imaju sponzore kroz tu sportsku opremu. I sjećam se da smo mi nosili Fila. Fila nam je bila sponzor, nekako na sto nekih muka dobijemo tu opremu, mi neka afrička zemlja, ostalo, znači do Nike, Adidas, nije se moglo. Ali četvrto mjesto. Da, to je četvrto. Borili se za bronzu sa Španijom i na kraju osvojili četvrto mjesto, što je bio odličan rezultat. Imali smo dvije šanse za medalju sa Rusijom i sa Španijom. Tu smo Španiju pobeđivali u toku tog pripremnog ciklusa nekoliko puta. Oni su stvarno jedna izvrsna ekipa bila, ali i sami znate, država nije bila u tom momentu zaštićena na nekom globalnom nivou. Čekalo se kad će se opet promijeniti ime. Bili su izbori neki u Jugoslaviji tadašnjoj, pa onda crnogorski sportisti nisu. Bilo je glasanje u ambasadi u Sidneju. Mi crnogorci donijete odluka da crnogorci ne učestvuju. Onda mi dođemo svi zajedno tu da se glasa crnogorci napolje. Ostanu, ne učestvuju, iako to je bilo sve sportska na dobrovoljnoj osnovi, ali odmah se počelo sjećati to. Ali među nama igrači meni, eto, ali žao mi je stvarno što svima nama ne može, jer smo stvarno zaslužili medalju na tom prvenstvu. Čak i sa Rusijom smo se, oni su osvojili tu olimpijadu, stvarno smo i s njima igrali do zadnjeg momenta. Znači, izgubili smo medalje samo na našoj greške.
Vi i Kapisoda Đurković, ili tako? Jeste, mi smo bili igrači. Veselin Vujović je bio isto Cetinjanin selektor, tako da smo bili jedan pravi reprezent cetinskog i crnogorskog rukometa. Šta očekujete od takmičara, crnogorskih takmičara ove godine na ovim olimpijskim igrama? Eto, moramo pomenuti da rukometna reprezentacija nije uspjela da se plasira. Pa muška rukometna reprezentacija nije, ali sigurno da joj se malo više posveti pažnja. Ja očekujem da bi vrlo brzo i ona bila učesnik, jer ima kvalitet sigurno. Što se tiče ostalih sportova, pa svi očekuju od kolektivnih vaterpola i ženske rukometne reprezentacije da dođe sa jednom od medalja. Evo, mi imamo tu prvu medalju kao iz Londona koju su osvojile rukometašice. To je neka tradicija još iz ex-Jugoslavije. Rukomet je bio jedan od najtrofejnijih sportova, jer su i muškarci i muški i ženski rukomet je osvajao zlata, tako da mi smo preuzeli tu štafetu, tako reći, također i Hrvati i srpska reprezentacija, tako da ja vidim jedan veliki potencijal u toj rukometnoj ženskoj reprezentaciji. Sigurno posebno treba osvrnuti se na to da su ove djevojke dugo zajedno, da su već igrale jednu olimpijadu, a to isti tim, isti trener, isti savez. Tako da to je sigurno garant, jer bez tog nekog temeljnog puta iz zajedničkog nekog rada nekoliko godina, to mora da donese rezultat. Sad je samo pitanje koja će biti medalja. Po mom dubokom uvjerenju, jer smo znači prošli sve te cikluse i od suđenja, priprema, svega, osvajale su djevojku među vremenu i medalje na takmičenjima evropskim i svjetskim učestvovali. također su osvajali i Ligu šampiona, tako da su homogene, učvrstile su taj stav. Evo, Bojana je tu praktično kao da nije ni odsustvovala iz reprezentacije, jer je u tom stručnom štabu budućnosti, sa njima je svaki dan. Tako da ja očekujem od ženske reprezentacije tu najsjajniju medalju. Od vaterpolista također očekujem medalju, ali sigurno ne znači da i naši ostali sportisti i sportovi ne mogu da naprave neko iznenađenje i da se vrate i da uljepšaju još jednu olimpijadu našu sa tom himnom crnogorskom, ili znači medalja svakog, ili bronzana ili srebrna je nama, znači bilo kojeg materijala nama je zlatnog sjaja. Tako da iz ovako male zemlje jedne, ali sa velikom bazom, što ne treba zaboraviti, sigurno da imamo čemu da se nadamo. Jer i ova olimpijada, vidite sami, dosta je tu i sportova i kalkuliše se. Neko se boji od virusa, neko od drugih nekih stvari. Mislim da tu vidimo šanse. Kako vi gledate na sve to i da ste to aktivni sportista, koliko bi uticalo na vaš odlazak u Rio ta priča o virusu Zika, eto, bojazan od terorizma? Pa ja mislim na Crnogorce mi da imamo tamo slobodnih mjesta da bi se sad preselila cijela Crna Gora. Znači da vidite sami koliko naša ekipa broji članova, da se stalno popunjave. Tako da mislim da ipak taj Zika virus je sigurno opasan i sve to, ali to je opet zemlja jedna koja je izvanredna, koja sigurno ima kapacitete da se izbori sa tim i da zaustavi sve te viruse, komarce. Tamo je taj Amazon, te prašume, sigurno da je to i leglo nečega. Gdje može to da se vidi, sad pratim da im je čak i mor i voda zagađena, da je zagađeno sa najvećem mogućem nivou. Čak slušam onog njihovog iz Ministarstva ekologije, inspektore, kaže voda je 100% morate zakačiti virus kad uđete u morsku vodu. Jedino ako je imunitet malo jači ko čovjek, znači zagarantovano je, tako da ne znam kako će se izboriti. Vidim, žalili su se. Krivičar Milivoj Dukić također ide. Pa tako i žalili su se, vidim, i sportisti da nemaju klime neki u sobu, nego ventilatori, nešto, mreže neke da su čistili. Ali dobro,
to olimpijada, to se zaboravi i prvi i drugi dan. Dođe se nekoliko dana, ja se sjećam, mi kada smo bili u Sidneju, morate doći jer je, ne znam koliko je sad razlika, ja mislim isto tako, 7-8 sati da je razlik između vremenske te zone i otprilike vam treba za svaki sat jedan dan da se priviknete. Ja se sjećam, kad smo mi došli pa bili igrača, imali smo baš ovog Acu Kneževića, on je bio najbolje desno krilo svijeta, on kao da je Crnogorac, on iz Banja Luke. Ali jutarnji trening i ovako nije teško se mogao probuditi, a te kada su nam treninzi bili neđe oko jedan po našem vremenu, to je bilo oko 9 ujutru ili ne zna koliko je već bilo u Sidneju, gdje on prespava cijeli tam, mi svi kao van sebe. Tako da treba sigurno nekoliko dana da se aklimatizujete na sve. Ali mislim da se brzo to kroz druženje, jer opet naši imaju iskustva, posebno vaterpolisti koji ima tu momaka kao Jokić i ostali momci koji su prošli kao mi te cikluse Srbije i Crna Gora, kojima je to praktično kao dođe sad, ne znam koja im je to olimpijada po redu, tako da im dođe kao da je evropsko prvenstvo ili poznaju se svi. Šta vi sigurno nećete propustiti? Šta bi bilo za vas najzanimljivije na ovim olimpijskim igrama? Pa rukomet sigurno. Volim i atletiku, vaterpolo. Atletika mi je nekako, to je olimpijada. Atletika je ta kraljica sportova, tu se sve dešava. Nešto od čega je pokrenuta cijela priča. Ovo je sve neka nadogradnja lijepa. Ali eto, pratit ću sigurno muški rukomet pod broj 1, ženski. Vaterpolo, cjelokupnu našu ekspediciju, sve sportiste naše koji učestvuju, ali bit će zanimljivo također od ove sezone i ragbi, olimpijski sport, ragbi 7, to je ragbi sedmica, 7-7, tako da bit će stvarno zanimljivo, bit će baš lijepo i pratiti sve. Hoće. Da li vama nedostaje aktivno bavljanje sportom za kraj da čujemo? Pa nedostaje. Ja sam eto zbog, kada dođu posebno ovako velika takmičenja gdje sam učestvovao i gdje sam igrao. Nostalgije se posebno u tim momentima. Pa osjeti se malo ovako, znači televizije i emisije koje, kao što je vaša stvarno jedna reprezentativna, onda nas pokrene taj adrenalin i vrati u ono lijepo sjećanje kada ste se bavili vrhunskim sportom. A znači ja sam zamjenu našao kroz jednu akademiju rukometa koju sam pokrenuo, evo šesta godina, tako da stvaramo mlade uz vas, uz televiziju, novine, vijesti, stvaramo mlade šampione koji će učestovati, ja se nadam, brzo i ovako da ćemo ispominjati. Hoćemo, definitivno zaslužuju. Najljepše hvala na izdvojenom vremenu i na razgovoru. Hvala i vam.